Sledi dnevna informativna emisija Dan. Poštovani gledaoci, pratite dnevnu informativnu emisiju Dan radio televizije Caričin grad. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da je veoma važno što predstojeći izbore u Srbiji karakteriše najmanji broj incidenata u istoriji višepartijskog sistema. Vučić je u razgovoru sa delegacijom Komiteta parlamentarne skupštine Saveta Evrope za kontrolu izbora rekao da se Srbija nalazi na evropskom putu i da će izbori biti održani u evropskom duhu uz poštovanje evropskih vrednosti. Saopštila je vlada Srbije. Premijer je dodao da je stabilnost Srbije i regiona ključno pitanje za budućnost Srbije i izrazio je nadu da će delegacija Saveta Evrope imati sve potrebne mehanizme za posmatranje izbora. Predstavnici delegacije Saveta Evrope rekli su da se nadaju da će Srbija pokazati visoke standarde u procesu demokratskih izbora, nastaviti reforme i svoj evropski put. Članovi delegacije pokazali su interesovanje za stanje u regionu, ekonomske reforme u Srbiji, kao i nastavak dijaloga između Beograda i Prištine, dodaje se u saopštenju. Ministarstvo pravde Srbije prosledilo je zahtev Haškog tribunala za izručenje troje radikala nadležnom organu koji će postupati u skladu sa svojim nadležnostima, izjavio je ministar Nikola Selaković. Ministarstvo pravde je u skladu sa svojim nadležnostima postupalo u skladu sa zakonskim odredbama, prosledilo predmet nadležnim organima, oni će postupati u skladu sa zakonom. Dakle, neće biti izručeni? Oni će postupati u skladu sa zakonom, a nisam znao da ste počeli da radite u sudu pa da znate kakve odluke sud može da donosi. Dakle, svaki državni organ će postupati u skladu sa svojim ustavnim i zakonskim nadležnostima. Optužnica protiv Jojića, Radete i Ostojića podignuta je 30. oktobra 2012. godine, a sud u Hagu objavio ju je 1. decembra 2015. uz obrazloženje da to čini pošto srpske vlasti nisu uhapsile optužene, iako su nalog Tribunala za hapšenje dobile u januaru prošle godine. Po optužnici, Jojić, Radeta i Ostojić zastrašivali su, uznemiravali, nudili mito dvojici svedoka u procesu protiv Šešelja. Na zasedanju 10. februara, posvećenom naporima Srbije da nalog za hapšenje sprovede, predsedavajući sudija Alfons Ori pozvao je Srbiju da bez odlaganja uhapsi i u Hag izruči troje radikala, konstatujući da Beograd ne sarađuje i ne čini ništa da nalog za hapšenje sprovede. Obradović je tada uzvratio da vlada Srbije mora da vodi računa o političko-bezbedonosnim aspektima saradnje sa tribunalom, budući da smatra da situacija od kraja 2014. nije nimalo jednostavna, o čemu je sud, prema njegovim rečima, detaljno izvestila u poverljivim podnescima. Ministar finansija Dušan Vujović izjavio je da je deficit centralne države u prva tri meseca iznosio 8,9 milijardi dinara, umesto planiranih 62 milijarde. On je na konferenciji finansijskih direktora ocenio da je to odličan rezultat i dodao da su fiskalni pokazatelji bolji od planiranih i pored neplaniranih troškova, kao što su troškovi parlamentarnih izbora. Vujović je kazao i da se dinamika realizacije društvenog proizvoda kreće na nivou od 1,9% u prvom kvartalu, što je iznad planiranog godišnjeg proseka od 1,8%. Ne samo da ostvarujemo manji deficit, nego imamo dodatne znakove privrednog oživljavanja, kazao je on. Kada je reč o deficitu opšte države, Vujović je naglasio da je on u prva tri meseca ove godine bio 15 milijardi dinara, a plan je bio da godišnji iznosi 160 milijardi dinara. On je istakao da su to preliminarni rezultati, a da će konačni biti za 8 dana. Vujović je naveo i da je javni dug Srbije smanjen za 331 milion evra, a od toga je 316 miliona smanjenje zbog kursnih razlika.
Ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković najavila je prilikom posete Beloj Palanci, Dimitrovgradu i Pirotu da će biti nastavljena državna podrška malim poljoprivrednim proizvođačima u vidu brojnih mera i subvencije njihovom udruživanju, kao i pomoć za investicije u nove proizvodne kapacitete i zaštiti geografskog porekla. Država će se maksimalno potruditi da zaštiti pre svega male poljoprivrednike, država će se potruditi da obezbedi plasman za njihove proizvode, da im dodatnim merama pomogne da uvećaju svoju proizvodnju, da budu sigurna sirovinska baza za naše mlekare. To je ono što ja u ovom momentu mogu da im poručim i da im garantujem i da im kažem da će oni sasvim sigurno biti u fokusu naše pažnje, jer ovi veliki su već dovoljno veliki i oni su u velikoj meri osposobljeni da sami brinu o sebi i da sami sebi obezbeđuju dodatna sredstva i da opstaju na tržištu, a mislim i to ćemo raditi u narednom periodu, da ćemo posebnu pažnju posvetiti upravo malim proizvođačima. Ona je dodala i da će država podržati zaštitu geografskog porekla za posebne proizvode, kao što je staroplaninski ovčji sir, kao i pirotski ovčji kačkavalj. Moram da istaknem poseban kvalitet mleka sa ovih područja, poseban kvalitet ovih sireva i da istaknem da smo mi kao država podržali zaštitu geografskog porekla za posebne proizvode. Jedan od njih je i staroplaninski ovčji sir, kao i pirotski ovčji kačkavalj. Mislim da je to jedan od načina da država i dodatno stimuliše ove proizvođače, jer sa oznakom geografskog porekla ovi proizvodi dobijaju na tržištu višu cenu s jedne strane, a sa druge strane i poljoprivrednici i prerađivači imaju veću podršku u smislu viših subvencija koje država izdvaja za poljoprivredu. Bogosavljević Bošković je rekla da je resorno ministarstvo uradilo puno na tome da ti proizvodi budu jasno obeleženi, tako da svaki prehrambeni proizvod bilo koje vrste na ambalaži mora da ima jasno naznačenu deklaraciju o poreklu proizvoda, hranljivoj vrednosti, kao i sastavu. Kineska kompanija HBIS ponudila je za Železaru Smederevo cenu od 46 miliona evra i vlada Srbije će prihvatiti tu ponudu, rečeno je danas agenciji Beta u Ministarstvu privrede. U tom ministarstvu je otvorena finansijska ponuda HBIS-a koja zadovoljava uslove propisane tenderom. Početna cena imovine Železare bila je 45,7 miliona evra. Komunalna policija u Nišu još nije krenula da kažnjava političke stranke koje lepe plakate na fasadama stambenih zgrada i poslovnih objekata, uprkos tome što one svakodnevno niču na svim mogućim mestima. Načelnik komunalne policije Igor Đonić rekao je da komunalni policajci i komunalni inspektori trenutno fotografišu sva mesta oblepljena plakatama i prave fotodokumentaciju. Na osnovu tih dokaza poslaćemo upozorenja strankama i zatražiti da skinu sve plakate. Ukoliko to ne učine, uslediće prekršajne prijave protiv odgovornih, kazao je Đonić. On je rekao da se stranačke plakate u Nišu uglavnom lepe na napuštenim objektima, kao i na mestima na kojima su se već nalazile plakate različitih drugih oglašivača. Bilo je međutim i onih, dodao je Đonić, koji su predizborni materijal lepili na saobraćenim znacima. Đonić je istakao da su nakon prošlih izbora stranke uvažile upozorenja komunalne policije i skinule plakate sa čitavog gradskog područja. Prema važećim gradskim propisima za lepljenje plakata na zabranjenim mestima, kazne za pojedince iznose od 5 do 30 hiljada dinara, kazne za preduzetnike su od 10 do 100 hiljada dinara, a za pravna lica od 50 do 500 hiljada dinara. Za one koji na licu mesta budu uhvaćeni da lepe plakate, kazna iznosi 5 hiljada dinara. U 5 domova zdravlja, od kojih su 3 na jugu Srbije, Vranje, Kuršumlije i Surdulica, bit će otvorene prve ROSA škole roditeljstva, u kojima će roditelji imati priliku da dobiju stručne savete i podršku tokom perioda proširenja porodice. Zahvaljujući inicijativi Ministarstva zdravlja Republike Srbije i ROSA Vode, više od 2000 beba i njihovih roditelja će dobiti značajnu pomoć, koja u ovim sredinama do sada nije postojala.
Ministarstvo zdravlja je veoma posvećeno razvoju škola roditeljstva i veoma nas raduje što ćemo sa Rosa vodom omogućiti da prve škole budu otvorene u gradovima u kojima se prema stručnoj analizi Gradskog zavoda za javno zdravlje pokazalo da su preko potrebne. Roditelji će sada prvi put imati priliku da dobiju dragocene savete o trudnoći, adekvatnoj ishrani, fizičkoj aktivnosti i pripremama za porođaj, kao i o nezi i odrastanju dece tokom prvih godina odrastanja. Želja nam je da uključimo i očeve u ovaj važan period i to će nove škole omogućiti. Potreba za školama je veoma evidentna i otvaranje novih je veliki korak napred, izjavila je doktorka Vesna Knjeginjić, pomoćnik ministra zdravlja, sektor za javno zdravlje i programsku zdravstvenu zaštitu. Kuke dobrote su okačene i u centru Leskovca. Aktivisti koji podržavaju ovu akciju okačili su kuke na drvetu preko puta ulaza u nekadašnju robnu kuću Beograd, koja se nalazi u samom centru grada. Kako su nam preneli, kuke dobrote pokušavaju da okače već nekoliko dana, ali to nije bilo moguće iz raznih razloga, uglavnom birokratskih i zbog protivljenja vlasnika objekata u centru grada da se kuke dobrote postave ispred njih i slično. Niko nam nije pomogao. Pomoć smo tražili od UNICEF-a, koji je odgovorio tek posle kritika World UNICEF-a da je prosleđen zahtev za postavljanjem ovih kuka i da čekamo, kažu aktivisti koji su postavili ove kuke dobrote za Jug Press. Akcija Kuke dobrote je namenjena onima koji su ugroženi i onima koji žive na ulici ili u velikom siromaštvu i koji su zanemareni. Cilj ove akcije je da se probudi i aktivira humanost u ljudima i briga za one koji nemaju ništa. Iznad leskovačkih kuka dobrote je postavljen natpis gde treba kačiti čistu hranu, a gde čistu odeću. Na osnovu zakonske obaveze lokalne samouprave, Gradsko veće je i ove godine usvojilo godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za teritoriju grada Leskovca za 2016. godinu. Programom je sublimirano celokupno poljoprivredno zemljište na teritoriji grada Leskovca u državnoj svojini. Definisana je zaštita i uređenje poljoprivrednog zemljišta kao i način korišćenja državnog zemljišta, koji predstavlja proces izdavanja državnog zemljišta u skladu sa zakonom, rekao je načelnik Gradske uprave za privredu i poljoprivredu Boban Sokolović. Na teritoriji grada Leskovca se radi o površini od preko 6.000 hektara sa više desetina hiljada parcela, od čega je operativno, odnosno ono što može da se koristi, oko 3.400 hektara. Tu spada zemljište koje će ovim programom biti ponuđeno na izdavanje. Reč je o površini od 2.163 hektara, već izdato zemljište površine 1.087 hektara i zemljište od oko 150 hektara koje je dato na korišćenje bez naknade Poljoprivrednoj stručnoj savjetodavnoj službi, Poljoprivrednoj školi i Okružnom zatvoru. Ostatak od oko 2.700 hektara vodi se kao poljoprivredno zemljište i deo tog zemljišta je vraćen selima na korišćenje kao utrine i pašnjaci. Po zakonu o povraćaju utrina i pašnjaka, deo je pošumljen, a deo je izgrađen i na terenu predstavlja građevinsko zemljište. Jablanički okružni odbor Srpske radikalne stranke izdao je sledeće saopštenje za javnost. Srpska radikalna stranka će u četvrtak 7. aprila ove godine održati predizborni miting u Leskovcu na Širokoj čaršiji sa početkom u 16. časova. Na mitingu će se obratiti predsednik Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj, potpredsednik Zoran Krasić, general Božidar Delić, kao i lokalni funkcioneri. Srpska radikalna stranka poziva sve slobodoumne građane da prisustvuju ovom mitingu, navodi se u saopštenju informativne službe Srpske radikalne stranke Jablaničkog okružnog odbora. Košarkaši Aktavis Akademije pobedili su gosti iz Bugarske, ekipu Balkana iz Botevgrada, rezultatom 42-35,
i tako postali prvi pobednici međunarodnog košarkaškog turnira Balkanski kup za košarkaše rođene 2004. godine i mlađe. Na ovom turniru, za koji organizatori najavljuju da će postati tradicionalan, učestvovalo je 8 ekipa. Treće mesto osvojili su mladi košarkaši Partizana iz Beograda, koji su u borbi za treće mesto pobedili ekipu Hisara sa 53-46. Na turniru su učestvovali i Konstantin Niš, Play 017 Bujanovac, Dabo Grdelica i Radnik iz Surdulice. U protekla 24 časa na području policijske uprave Leskovac nisu registrovani događaji narušavanja javnog reda i mira i saobraćajnih nezgoda. Evidentirana su dva požara, u Leskovcu na putničkom vozilu i u Medveđi na otvorenom prostoru u kojima nije bilo povređenih osoba, dok će iznos pričinjene materijalne štete biti naknadno utvrđen, navodi se u saopštenju policijske uprave Leskovac. Sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. Duvaće slab južni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura oko 14 stepeni, maksimalna dnevna biće do 25 stepeni. Kardiovaskularnim bolesnicima se i dalje savjetuje da slede savete lekara i da u najtoplijem delu dana ograniče svoje fizičke napore. Meteoropate mogu osjetiti malaksalost, glavobolju i probleme sa snom. Pratili ste informativnu emisiju Dan. Hvala vam na pažnji i prijatno.